Zvuci klavira, flaute, violine, gitare, tambure i kontrabasa pod malim prstićima obogatili su jesenje veče u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi. Đaci muzičke škole profesora doktora Ljubinka Lazića u Vojki održali su prvi javni čas u novoj školskoj godini gdje su pokazali šta su savladali u proteklih nekoliko nedelja. Ja sviram gitaru i sviram mjesec dana. Čime ćeš se ti predstaviti večeras i šta očekuješ od ove večeri? Predstavit ću se sa Marijima Malo Jagnje i sa Happy Birthday. Večeras ću da sviram klovnove Dimitrija Kabaljevskog. Mentor mi je Ivana Todorović. Očekujem da prikažem šta smo naučili poslednje dva meseca. Ja ću svirati Etido Emoli i Aria Binušku. Ovo mi nije prvi put da sviram pred publikom i ne plašim se uopšte. Javni časovi su prilika da deca pred publikom prikažu naučeno i da steknu naviku javnog nastupa. Javni nastup će ih pratiti tokom cele njihove karijere. Evo, ja sam imao danas jedan javni nastup, u petak ću imati sa Filharmonijom jedan javni nastup, sljedećeg mjeseca u Berlinu. Javni nastupi bili ovdje u Staroj Pazovi ili bili u Carnegie Hallu su uvek isti i od dece tražim da daju svoj maksimum, da budu skoncentrisani, da pamte ono što im je mentor rekao na časovima i to na najbolji način da prikažu na sceni. Mi ovdje u Pazovi imamo dobar instrument, imamo dosta lepu akustiku u ovom holu, tako da toplo je, očišćeno je, čisto je, osvjetljeno je, svi preduslovi su tu za jedan kvalitetan javni nastup. Sljedeći javni čas je za mjesec dana i tada će se posebno vidjeti koliko djeca napreduju u muzici.